formaldehid, polisorbat, aluminijum, živa, teški metali, zatim virusi, bakterije, izazivači zaraznih bolesti, ćelije, fetusa, životinja i ljudi. Sve su to sastojci današnjih vakcina koje primaju naša deca. Uprkos mišljenju da je vakcinacija korisna, ne postoji zapravo ni jedna studija u svetu koja je ovako nešto potvrdila. Kako može biti bezbedno ako u ljudski organizam ubrizgamo koktele otrova pod pretpostavkom da će izazvati imunitet i dati očekivane reakcije? To su uverenja dizajnera vakcina. Međutim, realnost pokazuje nešto sasvim drugo. Današnje vakcine su izazivači brojnih bolesti. Konkretno u Srbiji deca u prvoj godini života, znači za prvih 12 meseci, prima ukupno 14 doza vakcina, u proseku jednu mesečno. Od toga prve dve odmah nakon rođenja, dakle još u porodilištu, bez znanja i pristanka roditelja. Jedna od te dve vakcine jeste protiv hepatitisa B, virusa za koji znamo da se prenosi isključivo putem zaražene krvi ili seksualnog odnosa, a koja je verovatnoća da mala beba tek rođena može da dobije takav virus. Drugačije, sem u vakcini. Inače, u uputstvu, tehničkom uputstvu koje prati kutiju ovih vakcina, stoji da dužina trajanja zaštite od zaraze ovim virusom data zdravom čoveku nije poznata. To takođe znači da naša deca poslednjih 9 godina u Srbiji primaju vakcinu čija efikasnost nije ispitana. Ali se takođe zna, što stoji u uputstvu proizvođača, da izaziva brojne neželjene reakcije neurološke prirode, bolesti centralnog nervnog sistema i multiple sklerozu. Naš priznati pedijatar, dr. Petar Ivanovski, je na Međunarodnom kongresu onkologa u Oslu izneo svoje zapažanje nakon dugogodišnjih istraživanja da DTP vakcina izaziva leukemiju. Nakon toga u Srbiji niko nije postavio pitanje zašto naša deca i dalje primaju vakcinu za koju postoji velika verovatnoća da je potencijalni okidač za leukemiju. Inače, niko zapravo od roditelja i ne zna šta je vakcina. Da li je vakcina lek? Kako može biti lek ako znamo da se vakcine isključivo daju zdravim osobama? Dakle, da bi bili lečeni, moramo probiti bolesti, zar ne? A vakcine se daju samo zdravim osobama i zdravoj deci. Kažu preventivna mera. Kako može biti preventivna mera vakcina za koju znamo i sam proizvođač priznaje da izaziva brojne neželjene reakcije? A preventivna medicinska praksa izričito zabranjuje preporučivanje bilo kakve metode i mere ukoliko postoji i najmanja opasnost po zdravlje i život pacijenta. Vakcinacija je zapravo eksperiment. Eksperiment koji sprovode farmaceutske kompanije, za koje pretpostavljam da svi znamo kakav motiv i interes imaju. Nažalost, roditelji neobavešteni zbog nedovoljnih informacija koje su lekari dužni da im saopšte prilikom preporučivanja vakcina, pristaju zastrašeni od mogućih kazni koje su u našoj zemlji izuzetno visoke, iznose od 20 do 50.000 dinara za roditelje koji odbiju da vakcinišu svoje dete. Pristaju dakle da na neki način izvrgnu svoje dete ovom eksperimentu. U odgovornim i razvijenim društvima
U 18 zemalja Evropske unije vakcinacija nije obavezna, ona je samo preporučena i mi, građani Republike Srbije, roditelji dece oštećene vakcinama, zahtevamo da se u što hitnijem roku izmeni ovaj zakon koji diskriminiše i kažnjava roditelje koji ne žele da svoju decu podvrgnu eksperimentu farmaceutskih kompanija i da se donese novi zakon po uzoru na zemlje Evropske unije koji će svakom roditelju dati mogućnost pravo da odlučuje o zdravlju svog deteta. Vi ćete sada dobiti upitnik u kome je postavljeno pitanje da li ste saglasni da se ovaj zakon u Srbiji izmeni, da roditelji i formalno dobiju pravo da samostalno odlučuju o tome da li će i koje